U protekla tri mjeseca zbog korišćenja telefona tokom vožnje kažnjeno je čak 977 vozača ili skoro 11 dnevno, pokazuju podaci policije. Ipak broj kažnjenih za taj saobraćajni prekršaj je po mišljenju saobraćajnog vještaka Mirka Đurovića jako mali. Siguran sam da u kratkom periodu vi ćete za 10 minuta naći 10 telefona. Iz policije nam je s druge strane saopšteno da ulažu napore kako bi uticali na vozače da ne koriste telefon tokom vožnje. Službenici saobraćajne policije svojim svakodnevnim aktivnostima sprovode kako preventivne, tako i represivne mjere u cilju suzbijanja ovog prekršaja. Da bi se ipak moglo uraditi više, pokazuju i naši snimci. Na jednoj podgoričkoj raskrsnici za svega 15 minuta snimili smo gotovo isti broj vozača koji koriste telefone, a toliko ih policija prosječno dnevno kazni u cijeloj Crnoj Gori. Iz nevladine organizacije Alfa Centar, koja je tokom prošle godine organizovala kampanju Pušti nek zvoni, problematizujući upotrebu telefona u vožnji, kažu da to koliku opasnost predstavlja korišćenje telefona dok ste za volanom, najbolje pokazuje istraživanje rađeno na Univerzitetu Bolonja 2015. godine. Utvrđeno je da razgovor telefonom u toku vožnje povećava rizik za nastanak nezgode 4 puta, a pisanje i čitanje SMS poruka čak 8 puta. Također, pisanje SMS poruka prema njima može da se uporedi i sa tim nekim procentom alkohola u krvi od 0,8 promila. Prema pojedinim istraživanjima, vozač koji koristi telefon tokom vožnje kasni sa odlukama oko jednu sekundu. Toliko je potrebno, ukoliko se krećete brzinom od 60 km na sat, da pređete oko 16 metara. Ipak, upotreba telefona kao mogućeg uzročnika udesa kod nas je gotovo zanemarljiva. Ja do sad nisam naišao na neko vještačenje iz oblasti saobraćaja, a da je tamo pisalo da je neposredni uzrok korištenja telefona. I to nije ni zaočekivati, jer svi vozači koji su učestvovali, nijedan neće reći da je koristio telefon. U Americi se nakon nezgode jedna od prvih stvari koja se radi jeste utvrđuje se da li je vozač u momentu nastanka udesa koristio mobilni telefon. Naši zagovornici poručuju da je ključna u suzbijanju ove pojave prevencija. Zakonom o bezbjednosti saobraćaja za upotrebu mobilnog telefona tokom vožnje predviđena je kazna od 50 do 120 eura.